Iako je već sada bivšem direktoru turističke organizacije Prijepolja do kraja mandata ostalo nekoliko meseci, a rezultate koje je postigao su na zavidnom nivou, on je ipak dao ostavku. Ne, isključivo lični razlozi, ovaj, meni je ostalo do kraja mandata, bilo do 13. novembra, isključivo su u pitanju o, lični razlozi, znači e, jednostavno malo i ova pandemija, ova kompletna situacija što se dešava, e, Ta, tih par mjeseci ne mislim da bi nešto ovaj da bi nešto doprineli tako da e, rekao sam svojoj koleginici želim svaku sreću e, niko lično od ljudi nije uticao na mene da bi ja podneo ostavku znači isključivo lični razlog Nova direktorka turističke organizacije kaže da je ovom funkcijom ukazana čast, ali i velika odgovornost. Moja vrata bit će otvorna za sve građane, za sve njihove ideje i sugestije i stvarno mislim turizam je naša razvojna šansa, razvojna šansa Srbije, Sanđaka i Prijepolja i mi ćemo učiniti sve da to sprovedemo u praksi. Novoj koleginici Svičević je predočio i svoju viziju. Znači to je da završetak izletišta ravni, to je ovaj druga faza, da se, uradi, da se uradi rafting centar na Petrovcu i ono što sam molio našeg poslanika koji je danas prisutan tu i ja mu se zahvaljujem što je prisutan ovdje ovaj, na ovoj primopredaji, da se napravi nacionalni park. Nacionalni park znači s obzirom da Prijepolje ima 24,24% ,24 zaštićene zone. Nacionalni park bi zapošljavao 19 ljudi, a sredstvo bi bila obezbeđena iz budžeta Republike Srbije, a ono što je najvažnije, sva netaknuta priroda bila bi zaštićena.